أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mi smo počeli da pričamo vezano život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo stigli zadnji put do hidžra i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokušao da širi ovo Božje poruka na sve strane. Pokušao u Maka, pokušao okolo Maka, pokušao Taif i otišao kod razne plemen, ili glavno većina ljudi oni su odbili njegova poruka. Među vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poznao neki ljudi od Yasrab. Yasrab bio stari ime za Medina i zato ljudi su imali navika svake godine, oni su dolazili da završi kao jedan hadž, to je bio od staro vremena i svake godine oni su dolazili i jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poznao par ljudi, ali prije nego da pričam za taj događaj, ja hoću da kratko objasnim vezane Yasreb. U Yasreb su živjeli dvije plemen od kao mnogo vođaca. Kaže se jedan čovjek koja se zove Harsa bin Salba, on imao dva sina, jedan se zove Aus i drugi se zove Hazraj. I onda od ovih dvije sin počeo da bude veliki plemen i tako su oni bili velike taj plemen, nekoliko stotina ljudi su bili. I oni su tamo živjeli, mimo toga tamo su živjeli tri plemen od Jevrije, Banu Kenka, Banu Nazir i Banu Kureza. Jevrije kada su odbili Hazrat Isa alejhi selam, i mi znamo onda oni su dobili Božje kazna, ali poslije Isa alejhi selam Kršćani oni su promenili svoju vjera i oni su napustili taj vjerovanje što je donio Isusa i zato većina, ali glavni ovi kršćani oni su počeli da vjeruju Isus je kao Božji sin i taj trojstvo i svi ovi njihovo vjerovanje, to su bili protiv učeni od Biblija i Jevrije, oni su vjerovali kao jednog Boga. I poslije među Jevrijama su pojavili neki pobožni ljudi i zato što šta se tiče njihova vjerovanje u jednog Boga, to je bio u čvršću. I zato od njih su pojavili takvi pobožni ljudi koji su molili da pojavi taj zadnji poslanik. I onda oni su čekali da, zato što takvi su bili preskazani, kada bi došao taj uzvišeni poslanik, onda Jevrije će imati vlast nad cijeli svijet. I oni su
saznali prema preskazanjima da taj poslanik treba da pojavi u Arab. I zato ovi njihovi plemen, oni su isto došli da tamo živi u Medina. I jevrije, oni su bili bogati ljudi, vodili su trgovinu. Većina ovih drugi, Aus i Hazreć, više su bili kao zemljeradnici. I Aus i Hazreć, oni su imali neprijateljstvo međusobno i onda ratovali su međusobno i čak kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio i već počeo njegovo poslanstvo i tada oni su ratovali međusobno. I jevrije, oni su pomagali nekome i da neki su bili na jedne strane i neki su bili na druge strane. I ovi nemuslimani, Aus i Hazreć, oni su isto zato što su družili sa jevrijama i nešto su isto saznali vezani ovi preskazani. I na kraju oni su odlučili, dosta smo ratovali, sada treba da živimo u miru i odlučili su za jedan čovjek koji se zove Abdullah bin Ubay bin Salul, da on bude kao njihov poglavar i tako oni su slažili i dok ovo bio njihova odluka da taj čovjek bude kao njihov poglavar i među vrijeme neki ljudi od oni su došli u Maka. Ovo bio 11. godina poslanstva, to znači 2 godine prije nego da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio od Makke. I to su bili 5 ili 6 osoba i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek se izašao, šetao, kad god on vidio neka osoba, neki stranci, onda on prenio svoje poruka i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao za svog poslanstvo i ovi ljudi, oni su već znali da jevrije čekaju taj poslanik. Odmah oni su prihvatili časni poslanik i mislili su da jevrije ne napreduju, da ne oni prije prihvati od nas i tako oni su prihvatili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda 12. godine u poslanstvo prvi zavjet Akabe se dešavao, to znači časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada se sreo sa još neki ljudi iz Jasreba i oni su isto došli i ovi 6 osoba i još bili 7 još koji su bili novi i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao da poslije ponoći oni treba da sretne sa poslanik i u doline koja se zove Ukba i zato ovo se zove prvi zavjet Ukbe. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada pričao sa ostalima nije sviđao njegov poruka i oni su prihvatili islam. I zato što do tada oni nisu imali mogućnost da boravi kod poslanika i da uči direktno islam, oni su molili od poslanika da pošali nekoga, neki kao učitelj, da nama uči vjera. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazrat Mus'ab bin Umair, bio jedan mladić i on rekao njega da on ide u Medina i on otišao i kao sam rekao do tada taj grad se zvao Jasreb i poslije kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio onda se počeo da se zove Medinatul Nabavi kao grad od poslanik i na kraju je onda ostao samo kao Medina. I Hazrat Mus'ab bin Umair kao mladić, on otišao tamo i boravio kod Hazrat Asad bin Zurara. I on bio prvi musliman tamo i tamo kada je on stigao,
časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da on vodi džuma namaz. I tako oni su počeli i Hazrat Mus'ab bin Umair on počeo da se širi islam i islam se počeo da u Medina se širi puno brzo. Ne prođe ni jedan dan i dosta ljudi prihvati islam. I tako jedan plemen, onda drugi plemen i onda tako brzo se počeo da ljudi prihvati. Hazrat Sa'd bin Muaz, radhiyallahu ta'ala anhu, on bio poglavar za taj plemen Aus. I do tada on nije prihvatio islam. I kao poglavar onda kada on vidi da je ovdje se nešto dešava, toliko brzo ljudi prihvati islam i on i još jedan poglavar, on se zvao Usad bin al-Huzair. I prvo Usad bin al-Huzair, on otišao kod, inače oni svi su bili kao porodica, kao rođaci i onda kao kada se ovako bude krvne veze, onda taj lutnja isto ne bude toliko jestuk i onda oni hoće da pričaju. Otišao kod svog rođaka i tamo gdje je boravio Hazrat Mus'ab bin Umair i rekao šta vi ste ovdje donijeli nova vjera, naši ljudi oni promijeni svoje stara vjerovanje i bio baš puno lut. I Usaid bin Zurara, taj domaćin, on pričao za taj učitelj i rekao vidiš ovo čovjek je puno lut, ali ti treba da na pamet način njega pričaš i nemoj da ti budeš lut i ja se nadam ako on shvati, on bi prihvatio islam. I tako Hazrat Mus'ab bin Umair on objasnio šta je poruka islama, šta islam uči prema Boga, šta islam uči prema čovječanstvu, takve stvari. I Usaid bin al-Huzair on odmah prihvatio islam i poslije oni su isto koristili isti lijek za Sa'd bin Muaz. I Sa'd bin Muaz on dolazi isto lut i Mus'ab bin Umair koji je bio učitelj opet njemu isto pričao tiho, plako, objasnio kako je to Allah poslao i onda on isto prihvatio islam. I kada su ovi poglavari, oni su prihvatili islam, oni su otišli kod svoje plemen i pozvali svi i rekli su kako vi mislite prema nama, šta mislite kakav ja sam čovjek. Oni su rekli ti si naš poglavar, ti si dobar, ti sve u redu. Onda oni su rekli vidite, ova je poruka islama stigla do nas i mi smo prihvatili i mi sada ponudimo vas ako hoćete da dobite Božji spas, onda neka prihvatite ovu poruku. I onda taj cijela plemen, oni su isto prihvatili. Onda naredne godine, to znači 13. godina u poslanstvu i tada kada su ljudi iz Jesreb su došli na hađ i ta je grupa bila još veća, negdje 70 ljudi koji su, došli su više ljudi, ali od ovih 70 oni koji su prihvatili islam. I to znači tada isto su prihvatili, možda neki su bili među oni koji su već primili i neki su novi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah njega tako dao mudrost da sve stvari šta god on radio sa mudar način, da ne bude neka glama, da ne bude neka nemir među ljudima. I onda Hazrat Mus'ab bin Umair, on isto je dolazio tada, koji je bio učitelj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da on hoće da sretne sa ovim ljudima u polnoć, kada je ostali ljudi spavaju. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da ne dolazi svi zajedno, nego jedan po jedan, dvojca po dvojca i rekao ako neko spava, ne probudujete oni koji spavaju, da ne bude neka glama. I tako na isto mjesto na doline Ukaba i poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao
sa svojim amidžom Hazrat Abbas. I Hazrat Abbas do tada on nije prihvatio islam, ali opet zato što bio kao krvna veza sa poslanikom i puno on pomagao časni poslanik i kao njegova ostali član porodica. I Hazrat Abbas i do tada već počeo ovo priča, sada kao ovdje nema više sloboda i ovi ljudi iz Medina, oni su već ponudili poslaniku da vi možete dođete kod nas, mi ćemo vas pomagati, mi ćemo vas štititi, neka vi dođete kod nas. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem do tada još nije odlučio. I među vrijeme isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objava da treba da iseli odavde. I Hazrat Abbas radijallahu ta'ala anhu, poslije on postao sledbenik i on rekao, vidite, mi smo ovo Muhammad sallallahu alejhi ve sellem je puno drag nama i puno mi njega volimo i do sada on imao toliko problema, ali mi smo njega štitili, mi smo njega pomagali i ako vi želite da uzimate njega kod sebe, onda vama treba bude jasno, cijela Arab će biti neprijatelji vama. I sada treba da vi razmislite da li možete da borite protiv cijeli Arab ako oni napadaju vama i napadaju Muhammad. I oni su rekli, jeste, ali oni su rekli mi hoćemo da prvo slušamo od poslanik, šta časni poslanik kaže. I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on pričao i on više pričao radi Boga i pričao za čovječanstvo i rekao kakva imate pravo prema Boga i prema čovječanstvu i odgovornost. I onda rekao kako vi štitite svoje rodbine i ako bi bio neka potreba i onda neka vi mene isto štitite. I onda oni su rekli, vidite, ovi ljudi čak prihvati islam i mnogi od njih gledaju poslanik prvi put, ali toliko oni su bili sigurni da ovo poslanik koja sada nema mir kod kuće i on će dobiti pobjeda. I oni su rekli, mi ćemo vas štititi, ali vi treba da znate, Jevrije će biti naš neprijatelji, cijela Arab će biti naš neprijatelji i poslije, kada vi dobijete pobjeda, da li neće nama ostavite sami da vi vratite opet ovdje u svom gradu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne, ja ću uvijek stojiti uz vas. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio 12 kao čuvar, kao učitelji za njih, za oni koji su došli. I sutra dan, zato što ovo sastanak se dogodio na pola noć. I taj Abdullah bin Abay ibn Sulul, za koja sam rekao da tada je on već čekao da kao bude kralj za Medina. I on bio isto dolazio sa taj grupom. I jutros ovi Makanli, oni su rekli, tako smo čuli da je dešavao neki ovdje sastanak na veče, ali oni koji nisu bili prisutni i oni su rekli ne, nije, možda je ovo laž, možda vama neko onako prenio, nije, mi smo bili tu. I Abdullah taj rekao koji je bio njihovo poglavar i rekao ako bi bio nešto, ja bi saznao. I zato on rekao ne brinite, nije bio ništa. I tako ovi ljudi, oni su vratili sa puno energija zato što već su pogledali poslanik. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objava od Boga i na vizija on gledao kao oni muslimani idu prema jednom mjestu gdje ima puno vrtovi i fantone
fontane i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio ovo je Džemama ili Hadžar, to isto je kao mjesto. Ali poslije, kada Islam počeo da se širi u Jasreb, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja sam saznao da ovo mjesto nije neko drugo, nego ovo je Jasreb. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada konačno primio ovo objava i njemu bio jasno da je život više ovdje nemoguće, nije siguran ni za bilo koga, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio svim muslimanima da oni idu u Medinu. I na kratko vrijeme većina muslimani, oni su napustili Maka, ostao samo porodica od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, porodica od Hazreti Abu Bakar i Hazreti Ali, i možda još neki par slabi muslimani, a ostali svi oni su otišli u Medinu. I koji su otišli u Medinu, oni nisu imali tamo kuće ili nešto, ali oni ansar i domaći ljudi, oni su primili njih kao brata i svima oni su dali sklonište, kuće, dijelili su svoj prostor, ali to ćemo pričati poslije. I ovdje mi vidimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koliko on imao hrabrost, koliko on imao povjerenja na Allah. Recimo, ako jedan čovjek, on je slab, on onda vidi da ako je cijeli grad je protiv mene, ja imam sada ovo jedna skupina mala, moje sledbenici, prijatelji koji bi mene štitili, koji bi mene pomagali u pitanju opasnost. Ali on svima rekao neka vidite. I ostao samo sam i Hazret Abu Bakr i Hazret Ali. I cijeli grad je neprijatelji. Svi hoće da njega ubijaju. I zato i kada ovi nemuslimani, oni su gledali da je muslimani, oni odu odavde, ostao samo ovo Muhammad, i oni su pravili jedan sastanak. Skoro 100 ljudi, većina njihovi poglavar, oni su pravili jedan tajno sastanak, tajno, da ne zna niko, ali naš gospodar Allah, on zna. I on obavijestio poslaniku. Na taj sastanak oni su počeli da pričaju šta ćemo sada. Da li neko rekao bolje da uhvatite Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i stavite u zatvor. Neko rekao treba da istirate njega iz grada. I onda na kraju Abu Džahl, koji je bio poglavar za sve ostali i bio najveći neprijatelj poslanika, on rekao ovo nije rješenje. Mi treba sada da ubijamo njega, da ne bi on širio svoje vjera na drugom mjestu. I onda rekao, bolje bi bio da od svake porodica uzimamo jedan mladić i svi idu kao grupa, i onda ne bi neko optužio pojedinačno da je taj čovjek ubio ali taj, nego ako bi došao, onda svi mi bi rekli mi svi smo. I na druge strane ovo bio tajni program i Allah obavestio poslaniku. I Džibrail a.s. rekao poslaniku da večeras, to znači ovo noć, koja noć dolazi, ne smiješ da spavaš u Maka, nego treba da izađeš. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obično, ovo bio kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravio hidžra, tada bio već leto i puno bio vruće, i pogotovo tamo bude dosta vruće.
Obično časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki dan ide 2 puta kod Hazreta Abu Bakr, ujutros i na večer. I taj dan on otišao baš kada je bio podne. Hazreti Aisha radijallahu ta'ala anha, ona rekla i mi smo odmah mislili ovo je nešto vanredno i ima nešto posebno stvar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Abu Bakr da on hoće da njemu nešto kaže na tajno, na privarno. Hazreti Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu rekao: o poslanici, ovo svi je tvoje porodica. Ne možete vi nama kažete. I vidite, bio njegove djece, svi žena, ali on ima toliko poverenje da šta god poslanik kaže i ovo će ostati do nas. Neće niko preneti dalje. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Abu Bakr: dobio sam dozvola za lično od Allaha da idem odavde, da pravimo hijra. I Hazret Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu odmah pitao: o poslaniče, da li mogu da ja vas družim? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: jeste. I Hazret Abu Bakr počeo plakati. Zbog radosti što bi on družio sa poslanikom. Hazret Aisha radijallahu ta'ala anha, ona bila tada još mala i kaže: ja sam prvi put vidjela da čovjek može da plaće zbog radosti. I ovo što smo pričali za njihove plan i u časni Kur'an, isto se surat Al-Anfal 31. ajet, Allah kaže kakva je bio njihova plan i onda Allah isto planirao. Časni Kur'an kaže: Auzubillahi minash shaitanir rajim. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. I sjetite se kad su nevernici kuvali za vjeru protiv tebe da te zatvore u jednom mjestu, ili da te ubiju, ili da te protiraju iz domovine. Oni su pravili spletku i Allah je razbio njihovu spletku, a Allah najbolje planira. Hazret Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu već se spremao prije brzo noge kamile koje baš su za takve vrste putovanje. I rekao: poslaniče, ja imam već spreman 2 kamile. I jedan za vas i jedan za mene zbog ovo putovanje. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja ću kupiti. I Hazret Abu Bakr prije molio da on primi kao poklon, ali kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja ću kupiti, on rekao: u redu. I tako oni su planirali za vrijeme kako i koliko sad, na primjer, kada bi izašli zajedno. I na druge strane neprijatelje, oni su već poslali svoje ljudi koje su opkolili kuća od poslanika. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on imao dosta povjerenje od Mekka, od ne muslimana, koji su uvijek stavili svoje stvari kod njega kao imanet. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazreti Ali i rekao: Ali, neka ti ostaneš tu i ovi amanati i ovi stvari od ljudi treba da ti vratiš. I rekao: neka spavaš na moj krevet i neće biti neka šteta na tebe. I u početak noć časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda izašao i kao sam rekao, okolo njega kuća su bili naoruženi ljudi
Ali Allah tako napravio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored njih, oni su mislili ovo je neka druga osoba. I tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo sa Hazreti Abu Bakr i pješke zajedno otišli i otišli su u pećina Saur i tamo su ušli da dobiju sklonište. Na primjer, ovo kada su opkulili njegov kuća, ovo bio puno opasnost. Na primjer, kada mi vidimo život od poslanika, nekoliko puta je bio tako, kada je baš bio blizu smrt i Allah njega spasio. I kada su ušli tamo u pećini i onda poslije toga sutra dan kada oni su saznali da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem već otišao, bili su puno ljut i poslali su ljudi okolo Maka da traži njega i čak jedna ekipa stigla do ulaz od pećine. Hazret Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu, on se puno brinio. I kada je on brinio šta će biti i rekao ja sada gledam njihove noge, ako oni samo saginu malo oni bi gledali nas. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la tahzan inna Allaha ma'ana, ne boj se, Bog je sa nama. I Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu rekao ja se ne bojim za sebe nego za tebe, jer ako ja umrem ja sam samo čovjek, ali ako ti umreš to će značiti smrt vjere. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje rekao nas nije dvojice u ovoj pećini, tu je treći Bog. I tako Allah spasio, oni nisu mogli da gledaju i tako su izašli. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je on napustio Maka, on okrenuo prema grad i rekao o Meku, ti si meni draža od bilo kojeg mjesta na svijetu, ali tvoj narod mi ne da živim ovdje. I puno bio tužan i poslije treći noć onda oni su izašli iz pećina i koristili su ovi koni, ovi kamile koje je Hazret Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu već spremao. I 8 dana oni su putovali i to znači kako se piše 12 Rabiul Awwal, 14. godina prema njegovo poslanstvu i 20 septembar 622. godina. Ovo prema našo, sada smo 2017. tada bio 20 septembar 622. godina. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u Medina, ovi ljudi u Medina, oni su već saznali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi. Svaki dan oni su izašli i čekaju i opet vrati. I kada je bio 8. dan i onda već su vratili, čekajući su vratili. I onda jedan jevrije koji je stao negdje na visoko mjesto, on gledao na daleko da dvojica ljudi bijeli obljučeni, 2 kamila, onda on glasno rekao ljudi za koga vi čekate, oni su već stigli. I tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo stigao ili tokom taj putovanje se dešavao isto još neki stvari i kako Allah njega spasio. I Makanlije kada nisu mogli da uhvati poslanik, onda oni su rekli ko god uhvati i vrati Makanlijama Muhammad ili Abu Bakara, mrtve ili žive, imat će nagradu od 100 kamila.
onda mnogi ljudi, oni su mislili da dobijaju taj nagrada, 100 kamila, tada bio kao 100 Mercedes. Velika nagrada. I vi vidite kako Allah pomaže svog roba. Na jedne strane cijeli grad traži da uhvati dvojca, a na druge strane oni nemaju neki moć, nemaju neka druga sredstava, osim Božje pomoć. I vjerovanje u Boga. Nije samo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko imao čvrsto vjerovanje da se kaže kada su ovako krenili, Hazret Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu često gleda nazad da vidi da li neko ne prati, da neko ne dolazi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem bez neki strah, bez neki, samo gleda naprijed gdje on ide. I kada oni su najavili taj nagrada i Suraka bin Malik, on bio kao jedan badijun, ovi ljudi iz selu, on imao jedan kon i on isto je krenuo i on stigao do poslanika. Ali kada je bio baš blizu, njega on pao sa kon i Arapi oni su imali neki svoje navika kada god hoće da nešto radi, da bacaju strile zbog sreća da vidi da li ovo moja dijela dobar ili nije dobar i kaže 3 puta on to je pokušao, ali uvijek izašao kao loša sreću. I onda on rekao časnog poslanika, stanite, ja neću nikome bi rekao vezane vas. I odmah on saznao da ovo nije običan čovjek i sa njegove strane stoji Boga i saznao da on će pobjediti. Ovo je baš čudni stvari. Vidite, jedan čovjek, on bježi od svoje grad, cijeli grad njega traži da uhvati i jedan badijun ko bio blizu da uhvati, ali kada nije mogao, njemu Allah dao taj pamet, on mislio da on će vladati sutradan. I rekao da napiši garanciju u miru da mi posluži kada postaneš kao poglavar. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto on bio siguran da ću postati poglavar. On naredio Amar bin Fahira, koji je bio sluga od Hazreti Abu Bakra, on znao pisati i on napisao njemu kao garancija za mir. I to znači da nećemo njemu nešto praviti neki šteta poslije kada Islam dobi pobjeda. I čudo nad čudo. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada gledao i rekao Suraka, kako će biti tvoje stanje kada na svojim rukama budeš imao zlatne narukvice od Sarsosa. Njemu bio čudno, ja sam običan badijun od selo, odakle kralj od Iran, njegove zlatne narukvice će biti na moje rukama, to je čudno. On kada je pitao da li taj kralj, poslanik rekao jeste. I poslije 16 i 17 godina ovo preskazanje su Allah ispunio u doba Hazreti Umar radijallahu ta'ala anhu i poslije taj Suraka bin Malik on isto primio Islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, Hazreti Abu Bakr preselio, došao doba za Hazreti Umar radijallahu ta'ala anhu, drugi halifa, Islam pobjedne i među ostali stvarima što su muslimani primili bili isto zlatne narukvice od krala. I Hazret Umar radijallahu ta'ala anhu nazvao Suraka i rekao, inače u Islamu je zabranjeno da muškarac nosi zlato, ali ovo su preskazani od časnih poslanika. I onda njemu poklonio i on stavio na svoje rukama. I ovo bio preskazanje od poslanika kada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem baš bio
na kako mi možemo da kažemo, taj stan je bio baš puno, nije bio siguran spasi svog života i mimo ostali stvari nam ovdje još ovo bude jedan stvar jasan, da ovo je Božji postupak, ovo je Božji sunnat, da njegov poslanici, oni imaju probleme i opasno za život, ali svaki poslanik kada ima takvi problem, Allah njega spasi na zemlji. Obično ljudi kažu Isa a.s. je podignut na nebu. Kada Jevrije su planirali da njega ubijaju, Allah rekao da ja tebe podignem na nebu. Nema osnova na časnom Kuranu, hadis, nije taj Božji postupak. Isa a.s. Allah njega isto spasio na zemlji. Kako je Allah spasio Hazrat Ibrahim a.s. Kako je Allah spasio časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kako je Allah spasio Hazrat Yunus a.s. Hazrat Nuh a.s. Svaki poslanik Allah spasio na zemlji. I Isa a.s. on isto je Allah njega spasio. On nije umro na krst. I nije otišao tjelesno na nebu. I onda sada vraćamo kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u grad, vidio je kako svi ljudi, muškarci, žene, djece izašli da ga dočekaju. Među pjesmama koje su pjevali bilo je i ova. Ovo mi često slušam taj pjesma kako oni su pjevali tada. Tala al badru alejna min siniyatil vida wajaba shukru alejna ma da alillahi da ayyuhal mab'usu fina jeta bil amril muta. To znači oni su rekli ovo Tala al badr, na arapskom badr se kaže taj mjesec koja bude za 14. noć, to znači bude pun sa svetlost. I molili su i dočekali su i rekli su, pjevali su, mjesec 14. noći je izašao na nama iza al-vida, sve dok među sobom budemo imali onoga koji nas poziva Bogu, na nama je obaveza da budemo zahvala Bogu. Tebi koji si nam poslan od Boga, mi poklonimo svoju završenu pokornost. I tako oni su pokoravali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi iz Medina, oni su rekli, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao do nas, on se osvetlio naš grad. I taj dan, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio i kod nas, isto izgledao kao naš grad je u mraku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao na novo mjesto. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao, prije on boravio u jednom mjestu koja se zove Kuba i kao sam rekao 20. septembar 1622. godine poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao tamo i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao bio isto vruće i dosta ljudi oni nisu saznali, zato što prvi put gledaju poslanik i Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu je bio tamo, dvojica su došli strani i Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, on imao malo kao bijeli brada i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio još kao mlad i ljudi su mislili da kao Abu Bakr on je Muhammad sallallahu alejhi ve sellem i Hazrat Abu Bakr kada gleda kako ljudi počeli da njega poštuju,
on uzio svoj ogrtač i objesio ga nasapram sunce i rekao: Božje poslanić, ti si na sunce, ja sam za tebe napravio ovu sjenu. I tako na taj način Hazrat Abu Bakr odmah pokazao ljudima da ja nisam Muhammad, ovo je Muhammad, moj poglavar. I tako kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo stigao, to je bio negdje 2,5 mil, jedan mjesto blizu od Medina, jedna naselja, tamo su bili isto muslimani. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem tamo odmah počeo da gradi prva džamija. Ova se zove džamija Kuba. I za taj džamija je isto rečeno u časnom Kuranu: La masjidun ussisa ala takva min avvali yawmin ahaqqu an takuma fi. Ona džamija koja je od prvog dana utemeljena na bogobojaznosti, sigurno ima više pravo da stojiš u njoj. I kasnije, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao naviku da svake sedmice jednom išao tamo da ide na ovo džamija da obavlja namaz. 10 dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio tamo i onda krenuo prema grad Medina. I svi ljudi, oni su čekali i svi su molili njega da poslaniče, neka bojrum dođete kod nas, budete naši gosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja ću boraviti kod Bani Nadjar. Oni su bili kao rodbine od njegova majka. I kada je on stigao tamo, i onda on rekao, opet zato taj Banu Nadjar isto plemeni, mnogo ljudi, mnogo porodica i svaki hoće da poslanik bude njihov gost. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ova je njegova deva, ona je pod Božjim naredbom, ona će stati gdje Bog želi da stane. I tako ona je sjedila u jedno mjesto i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao za taj kome pripada ovo mjesto. Oni su rekli: ovo pripada 2 braća, oni su jatimi, oni su siročadi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio i rekao: ovdje ćemo graditi džamija i mi ćemo, ovi dječaci, oni su rekli: mi vama poklonimo ovo zemljište. I poslanik rekao: ne, mi ćemo platiti. I onda oni su rekli: u redu. I tako vi vidite na oba mjesta prvi posao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, da gradi džamija, da se obožava Allah. I poslije on pitao ko je najbliže odavde. Onda ljudi su rekli: Hazrat Abu Ayyub Ansari, njegova kuća bio najbliže. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njega da on sapremi neka soba za mene. I onda on trčio i on sapremao svoj soba. I jedna žena koja se zvala Sulaim, on imala jedan dječak koja se zove Anas bin Malik. I ona molila poslanik. Anas bin Malik tada imao negdje 10 godina. I ona rekla, ona hoće da pokloni za sitni posao, stvari, ovo dječak, da on bude kod poslanik, da služi poslanik. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio taj zahtjev. Hazrat Anas bin Malik poslije je živio mnogo godine i 91. ili 3. godine poslije hidžre on umro, imao više od 100 godina i on poslije je dao svjedočenje kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega volio i kako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega pazio i rekao: služio sam 9 godina ili 10 godina i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio ni jednom ljut na mene i nikad mene rekao zašto si ovo radio ili zašto ovo nisi radio.
to znači toliko bi on ljubazan prema taj dječak. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je iselio, on imao 53 godina i 13 godina poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u Maka, poslije poslanstvo i do hidžra muslimani daju taj nemaju neki posebni kalendar, ali to se piše prva godina, druga, ali do 14. godine je takva kalendar kod muslimana, ali poslije hidžra to se počine kao prva godina, druga godina, treća godina. I ovo je Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu u svom doba kada je on bio halifa, tako on naredio i tako istorija Islama počela da se piše kao od hidžra, od iseljenja kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao u miru, onda Makanlije, oni su bili još ljut, oni su mislili nismo uhvatili, nismo mogli da njega ubijemo i onda počeli su da pravi zlonamire i Medina nije bio nikakva mir za poslanik. Zato što sada cijeli Arab počeo da gleda prema Medina i većinu, oni su bili neprijatelji, većina su planiraju da uništi, da ugasi ovo Božje svetlost i kao ovi jevrije koji su živjeli u Medina, oni su isto imali takvi planove i onda Makanlije i jevrije oni su pravili kao prijateljstvo i pravili su zlo namire protiv časnog poslanika i život bio težak, ali poslije toga Allah počeo da pokloni pobjeda nad pobjeda za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani nisu napadali nikome, muslimani su samo tražili jedno mjesto gdje bi oni živjeli u miru, gdje bi oni obožavali Boga. Oni su boravili u svom mjestu i onda poslije neprijatelji oni su počeli da napadaju u Medina, ne samo jednom, nego nekoliko puta i onda od Allah dozvolio da muslimani mogu da brani sebe, ali prije dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio u Maka, on uvijek rekao da strpite i uvijek rekao ne smijete da uzimate osveta i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad bio razočaran, nikad on kukao, nikad rekao zašto ovi problemi, uvijek on savjetovao muslimanima i rekao prije ljudi kada su prihvatili svog poslanika, oni su prošli kroz mukama, oni su prošli kroz problemima, oni su bili ubijani radi Boga, ali oni su strpili i rekao i treba da vi strpite i rekao ja sam siguran da Allah će pokloniti nama pobjedu i inshallah mi ćemo pobjediti. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok boravio u Maka, a primio mnogo sura, većina sura koje on primio, tamo više bio poruka kao Bog je jedan, Božja jedinstvenost i pričao za Malik, za Kiamat, za nagrada, za kazna, za džennat i džahannam i namaz već počeo tamo, ali ostali ovi stvari kao hađ i post i zakat, ti stvari časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio u Medina i kada su bili u Medina, tamo su dolazili nove naredbe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je počeo sa svom poslanstvom 3 godine,
on širio kao bližnjima i poslije 10 godina on se širio sa ostalima i svaki njegov novi dan povećao njegov položaj kod Allah, kako je Allah kaže valal ahiratu khairul laka minal ula, a sigurno je za tebe bolje zadnje stanje od prethodnog stanja. To znači svaki novi trenutak tokom života od poslanika bio još bolje i bolje. I kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio, napravio hidžra, prilike okupno su bili 300 muškarci, žene i djece. I poslije kada on napravio hidžra, tada su okupno su bili negdje 1000 vjernika, ali dosta od njih svi su živjeli u jednom mjestu, većine su živjeli u Medina, ali dosta su živjeli na raznom mjestu, negdje blizu. I Allah, muslimani su bili spaseni od zavjera od Makka, ali sada je počeo da bude novi život i poruka Islama počeo da se širi još u svijetu i dolazi isto mnogi problem, ali sa Božje pomoć časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao jedan hrabar šampion on sreo sa ovim problemima i svaki put on pobjedio sa Božje pomoć i pobjedio sa Božje pomoć od svog sledbenika koji su bili potpuno predani prema Boga, koji su uvijek pokorili časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svaka njegova naredba oni su primili i svaki put oni su rekli Allah i njegov poslanik bolje znaju i tako počeo taj život u Medina i danas završavamo do ovdje. Tako smo planirali da negdje 1 sat vrijeme da bude ovo, da ne puno pričamo i inšallah do sljedeći put nastavit ćemo dalje kako je onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravio ugovor sa Džebrijama i stanovnik Medina i kako muslimani onda su počeli da živi sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.